A mi ćemo u nastavku o tome da li će biti školske godine u redovnoj nastavi od 1. septembra, šta se od nadležnih očekuje, šta javnost očekuje kada je u pitanju početak školske godine. Naša Anđela Šestović razgovarala je sa roditeljima, predstavnicima nevladinih organizacija, UNICEF-a, Britanske ambasade. Gotovo pola avgusta je prošlo, a roditelji i dalje ne znaju hoće li njihova djeca od septembra u školske klupe. Ogorčeni su jer ne znaju kako da se pripreme, dok nastavnici poručuju da đaci tokom online nastave nisu dovoljno naučili, te da je za njihovo zdravlje i obrazovanje neophodno da budu u školskim klupama. Dosta bi značilo, sad se ništa ne zna, mi ništa ne znamo da li će ići, jer mi već sad moramo djecu početi spremati s privatnim časovima da bi savladali gradivo, jer u školu ne mogu ništa naučiti. Ja imam djecu koja jedno je ove godine u 8, drugo je u 6. Ako ne budu išli u školu, morat ću im sve plaćati. Pa naravno da bi značilo, ali nažalost mi ne možemo uticati ni na što. Politika radi svoje. Djeca uključe mikrofon, isključe kameru i navodno su prisutni na času. I samo slušaju što se dešava, ne reagujući uopšte na to što se dešava na času. Znači, pasivni su bili apsolutno, makar moji đaci, pasivni su bili makar 80% na času dok su oni meni. Kad držim čas, ja kontrolišem apsolutno sve učionici. Ono što želim da oni nauče, ono što želim da ih podučim, ali preko računara to ide mnogo, mnogo, mnogo teže. UNICEF, Britanska ambasada i nevladina udruženja Prosvjetna zajednica i roditelji su u zajedničkom saopštenju apelovali na nadležne da stvore uslove da se sva djeca vrate u škole i da školska godina počne na vrijeme, dakle u septembru. Iz Ministarstva prosvjete su ranije poručili da su spremni, ali da će konačnu odluku donijeti epidemiolozi. Istraživanje koje je obuhvatilo 190 zemalja svijeta je pokazalo da škole nisu mjesta koja doprinose transmisiji virusa i širenju pandemije ukoliko se poštuju epidemiološke mjere. Dakle, mi razloga za odgađanje školske godine i za neotvaranje škola zapravo nemamo. Ukoliko se bude moralo u nekom trenutku ići na online nastavu, da se prethodno moraju obezbijediti adekvatni uslovi za rad djece koja nemaju mogućnost i sredstva poput telefona i uređaja da tu nastavu prate. Iz UNICEF-a kažu da dostupnost vakcina nastavnicima i roditeljima dodatno ide u prilog otvaranju škola. Međutim, ističu da nije dovoljno samo otvoriti učionice ponovo, već da je potrebno pomoći djeci da nadoknade gubitke u učenju. Osim, dakle, podrške učenju, djeci je neophodno pružiti podršku u dijelu njihovog socijalnog i emocionalnog zdravlja i mentalnog zdravlja. I konačno, treća preporuka UNICEF-a odnosi se na nastavnike, koji su glavni nosioci obrazovnog procesa i zapravo kod kojih danas leži iskustvo i znanje. Oni znaju kako je prošla godina, sa kakvim su se izazovima suočavali i sigurno mogu da sugerišu kako da se ti izazovi riješe. U tom smislu nastavnik je na jednoj strani neophodno konsultovati, a s druge je pružiti njima podršku koja im je potrebna da djeci pruže kvalitetno i inkluzivno obrazovanje. Dobra stvar je što će djeca u osnovnim školama po prvi put imati besplatne udžbenike. U te svrhe vlada iz budžeta izdvaja oko 4 miliona eura. Zavod za školstvo je počeo raspodjelu, pa bi do početka sve škole trebalo da imaju udžbenike koje će djeca preuzimati kada počne školska godina. Anđela Šestović, Prva televizija.